Danijela Cvijanović, rođena 2000. godine, karateom se aktivno bavi punih 10 godina i nosilac je crnog pojasa prvi dan. Nastupajući za karate klub Sošin u 2015. godine osvojila je 23 zlatne, 15 srebrnih i 4 bronzane medalje, a ono što je posebno obilježilo proteklu godinu je nastup na Evropskom prvenstvu u Rumuniji, gdje je među 850 učesnika osvojila visoko treće mjesto. Karateom se bavim već 10 godina. Ovo mi je jedan od najznačajnijih rezultata. Šta ti znači priznanje? Pa mnogo mi znači i za dalje uspjehe i za dalje treniranje. Šta misliš, šta je to bilo presudno za ovaj uspjeh? Pa takmičenje, evropsko takmičenje u Rumuniji gdje sam osvojila treće mjesto u borbama. Ništa manje dobrim rezultatima u prošloj godini nije se pokazala i najuspješniji sportista za 2014. godinu Tatjana Đekanović, aktivni član streljačkog kluba Geofon. Streljačkim sportom se bavi 7 godina i nosilac je zvanja internacionalni majstor strijelac. Uz niz uspjeha na domaćoj i međunarodnoj sportskoj sceni postavila je novi rekord za ženske kategorije, vodeći je strijelac Premier lige BiH za seniorke. Mogu da kažem, prošle godine sam isto bila proglašena, ali ova je za mene bila još uspješnija. Nastavila sam da upornije treniram, da ostvarujem veće rezultate. Oborila sam 4 puta državni rekord, otišla na Evropske olimpijske igre, nastupala za seniorsku reprezentaciju i to je bio i moj cilj ove godine. Prema odluci Komisije za najuspješnijeg trenera u 2015. godini proglašena je Nataša Nunić iz streljačkog kluba Geofon, dok je za najuspješnijeg sportskog radnika proglašen Dragan Čović iz fudbalskog kluba Mineral. Za najuspješniju sportsku organizaciju u 2015. godini proglašen je atletski klub Testić BB. Da kažem da mi je veoma drago radi ovog priznanja. Nadam se da će to našim atletičarima biti podstrek da mnogo bolje rezultata u ovoj godini. Plan je napravljen za 16. godinu i nadamo se da ćemo građane Teslića lijepo iznenaditi sa novim zvijezdama na polju atletike. Za razliku od ranijih godina kada se birao samo jedan najperspektivniji sportista, ove godine izabrani su i najperspektivniji po svim granama sporta. Načelnik Teslića Milan Miličević čestitao je nagrađenim sportistima uz opasku da svi oni zajedno nagovještavaju dobru budućnost za teslički sport uprkos skromnim ekonomskim uslovima. Evo večeras proglašenjem sportista godine za 2015. godinu u opštini Teslić smo dali svoj doprinos svi zajedno kao zajednica, a posebno ti mladi ljudi, tome da nam nacija bude i mentalno i fizički bolja. Sudeći po onome što smo vidjeli večeras i što smo mogli da pratimo ovu čitavu godinu, čini se da će budućnost biti dobra. Ja čestitam svim sportskim radnicima, sportskim klubovima, stotinama djece i desetinama sportskih radnika koji u klubovima organizovani na opštini Teslić svakodnevno treniraju vrijedno i postižu zaista zavidne rezultate u prilično skromnim ekonomskim uslovima. Za izbor najuspješnijeg sportiste opštine Teslić u 2015. godini kandidovalo se 14 sportista iz 14 sportskih organizacija.